Sve moralne vrednosti koje sam naučio u životu, naučio sam kroz fudbal. Brazil je zemlja fudbala. Fudbal je igra u kojoj na kraju uvek pobedi Nemačka. Italija je 4 puta bila prvak sveta. Argentina je dala fudbalske bogove. Ali najlepšu igru ikada omogućila je Engleska. Okej, nisu Englezi baš izmislili fudbal. Pošto je nešto poput te igre postojalo u Kini još pre 2000 godina, ali Englezi su ga uobličili, sklopili i našminkali. I to najviše u Južnom Yorkshireu, gradu Sheffieldu, gradu čelika. U Engleskoj ćete često čuti, ne idite u Sheffield, tamo nema ničega. Ali to je bilo nekad, više ne. Nekad je bilo industrijsko sivilo, danas je zelenilo parkova. Ali fudbal je uvek bio tu. I čuveni striperi iz Sheffielda su se za svoj full monty spremali uz loptu. Što se sporta tiče, Sheffield se trenutno ne nalazi u fudbalskom epicentru. Iako je jedini grad uz London, Manchester i Liverpool koji ima više od jednog šampiona Engleske. Da, najveće tima odavde. Sheffield Wednesday i Sheffield United. Nekada su bili velikani, ali sada ne pripadaju fudbalskoj eliti. Oba tima se takmiče u Championshipu. Međutim, pored ta dva kluba, Sheffield ima i treći, Sheffield FC, koji je specifičan iz vrlo prostog razloga. To je najstariji fudbalski klub na svetu koji i dalje živi. 1857. godine u USA je izvršena najveća aukcija robova u istoriji. U Njujorku je instaliran prvi lift. Velika Britanija i Francuska objavile su rat Kini, poznat kao drugi opijumski rat. Ali to nije smetalo gospodi iz Sheffieldskog kriket kluba da osnuju fudbalsku družinu koja je igrala utakmice po pravilima znatno drugačijim od današnjih. Nastao je Sheffield FC. Na početku igrali su oženjeni protiv samaca, a zatim i profesionalci protiv ostalih. Danas se klub takmiči u 8. rangu engleskog fudbala. Iako postoji već 160 godina, nije osvojio ni jedan veliki trofej. Ali uloga Sheffield FC u evoluciji fudbala je nemerljiva. Virus je usađen i u roku od 5 godina nakon nastanka u Sheffieldu i okolini osnovano je još 15 klubova. Deset godina posle Sheffielda FC, osnovan je i Sheffield Wednesday, klub koji ima velike uspehe, koji je 4 puta bio šampion Engleske, 2 puta početkom 20. veka, još 2 puta 20. godina kasnije. I svi ti uspesi počeli su kada je izgrađen ovaj stadion, čuveni Hillsborough, a čuven, nažalost, zbog jedne od najvećih tragedija u istoriji sporta. April 1989. godine. Polufinale FA Kupa, koje je tada igrano na neutralnom terenu. Liverpool protiv Nottingham Foresta. Navijači Liverpoola bili su izdvojeni na tribini Lepping's Lane, na koju se ulazilo samo preko malobrojnih oronulih obrtnih kapija. Zbog sporog ulaska na tribine, stvorila se velika gužva izvan stadiona. Sa namerom da ublaži pritisak ljudi van Hillsborougha, policija otvara ulaz koji je inače obično bio zatvoren i Liverpoolovi navijači u nekontrolisanom broju ulaze
na već prenatrpanu tribinu. Nedugo nakon početka utakmice, zaštitna ograda je popustila, a navijači počeli da padaju jedni preko drugih. U mučnim minutima koji su usledili, 82 ljudi je umrlo na licu mesta, a još 14 u bolnici. Ukupno 96, od kojih 38 mlađih od 19 godina. Nakon tragedije, policija je svu krivicu svalila na navijače, sugerišući da su huliganizam i alkohol bili uzrok nesreće. Familije nastradalih i široka javnost borili su se za pravdu preko četvrt veka, a je nakon brojnih izveštaja istraga u junu 2017. godine podignuta optužnica protiv određenih osoba krivih za policijsku nemarnost i prikrivanje stvarnih činjenica. Posle tragedije, naravno, stadion je doživeo brojne korekcije i renoviranje. Danas je neka vrsta mešavina starog i modernog. Zadržao je taj tradicionalni šmek, ali isto tako, recimo, ima najmodernije podzemne grejače i sistem za drenaž. Da je Engleska dobila organizaciju Evropskog prvenstva 2018. stadion bi bio proširen, ovako kapacitet je za 40.000 ljudi. Hillsborough je izgrađen posljednje godine 19. veka. I od prvog dana je dom fudbalera Sheffield Wednesdaya, koji su ubrzo postali najbolji tim u Engleskoj. Klub je tokom istorije prolazio kroz blistave i teške momente. Osvojio je 4 titule prvaka države, ali pre 5 godina je igrao i u trećem rangu takmičenja. Trenutno se nalazi u Championshipu i svim tim pobedama i porazima svedočio je čuveni stadion. Ali koliko god pričali o stadionu Hillsborough i šta god pričali, uvek će prva asocijacija biti taj april 1989. godine. Broj 96 je broj koji niko nije želao, ali broj koji je potpuno ujedinio dva kluba. I tih 96, oni nikada neće hodati sami. Dve godine nakon osnivanja, Sheffield Wednesday mora da napusti stadion zato što se nije dogovorio sa vlasnicima oko cene zakupa. I da bi stadion bio rentabilan, morali su da osnuju novi klub. I tako je nastao Sheffield United, koji je 1898. osvojio prvu i jedinu titulu šampiona Engleske. A taj stadion bio je Bramall Lane, koji je izgrađen 1855. godine. Bramall Lane je više spomenik nego stadion. Na njemu je pre tačno 150 godina održano prvo fudbalsko takmičenje Judan Cup, preteča FA Kupa. Na njemu je, verovali ili ne, 1878. odigrana prva utakmica pod reflektorima. Ne, nisu bile baklje, već zaista električno osvjetljenje. Dva reflektora iza golova, za današnje standarde, naravno veoma primitivna, imala su snagu od po 8000 sveća. Sheffield United je 9 godina nakon osnivanja osvojio prvu i jedinu titulu, da bi umeđu vremenu ispadao čak i u četvrti rang takmičenja. Ali sve utakmice kao domaćin odigrao je na istom stadionu.
Neverovatan je osjećaj kada znate da ljudi 128 godina dolaze na isto mesto da gledaju isti klub. Danas Bramall Lane prima skoro 33.000 gledalaca i konačno će posle skoro 6 godina biti domaćin velikog gradskog derbija protiv Sheffield Wednesday. Ako zaustavite na ulici stanovnika Sheffielda i pitate ga koji mu je omraženi klub, reći će Leeds United, što je posljedica lokalnog jorkšijskog rivaliteta. Ali odmah potom, na mestu broj 2 je onaj od dva Sheffielda za koji ne navija. Iako među navijačima nema ni malo ljubavi i mečevi protiču u neelektrisanoj atmosferi, incidenti nisu česti. Do derbija grada Čelika će doći jer se Sheffield United posle 6 godina vrati u Championship. Ovde će konačno ponovo biti odigran čuveni Steel City derbi, odnosno derbi grada Čelika. Utakmica je dugo, dugo čekana i zato je atmosfera očekivano spektakularna, mada sami odnosi između klubova i navijača dosta su prijatni i normalni, mnogo normalniji nego u nekim drugim gradovima, a vi znate na koje gradove mislim. Ali ovaj derbi nije jedini, ani prvi u Sheffieldu. U ovom gradu odigran je prvi zvanično priznat derbi pod nazivom Rules Derby. Rivali su bili Sheffield FC i Hallam FC, a utakmica je odigrana 1860. godine i to po takozvanim Sheffieldskim pravilima, koja nisu insistirala na istom broju igrača. Tako je za Sheffield igralo 16, a za Hallam 20 fudbalera. Uvedeni su korner, aut i slobodni udarac, ali je bilo dozvoljeno korištenje ruku. I da se gurne protivnik i da se dotakne lopta, ali ne i da se nosi kao u ragbiju. Zato je i pozicija golman uvedena tek kada su golovi dobili prečke, jer su do tada postojale samo dve šipke kao stative. 6 godina posle donošenja Sheffieldskih pravila i Fudbalska asocijacija donala je svoja, koje su prihvatili između ostalih i klubovi iz Londona. Međutim, u Sheffieldu to nisu hteli da priznaju, pa su svake utakmice igrale po pravilima ekipe koja je u tom momentu bila domaćin. Međutim, 1887. godine konačno došlo je do sporazuma i prihvaćena su zajednička pravila, koja su posle imala veliki uticaj na moderna fudbalska pravila, ali baš kao igrač Sheffield na sam fudbal. Ni grad Preston u ovom momentu nije među prvim asocijacijama na engleski fudbal, a nekada je bio, i te kako. Jer posle industrijske revolucije, koja je završena oko 1830. godine, i koja je od Prestona napravila grad tekstila, ovdje su ljudi među prvima počeli da se bave igrom, koja će kasnije postati najpopularnija na planeti. I to je ono što je fascinantno kada je engleski fudbal u pitanju, jer kada pričamo o njemu, prvo pomislimo na one najveće klubove, klubove sa najviše navijača, sa najviše titula, ali ima toliko onih manjih koji imaju specifičnu tradiciju i koji su posebni po nečemu. Ovde, konkretno u Prestonu, imaju baš veliki razlog za ponos, pošto je klub odavde, Preston North End, prvi šampion Engleske ikada. Nakon haotičnih godina, u kojima su klubovi igrali prijateljske utakmice i raznorazne slabo organizovane kupove, pojavila se potreba za ozbiljnim takmičenjem. Preston North End, u to vreme već fudbalski etabliran, bio je jedan od 12 klubova osnivača fudbalske lige. I tako je 8. septembra 1888. odigrana prva utakmica šampionata koji je danas poznat kao Premier Liga. Preston je pobedio Burnley sa 5-2 i to je bio početak njihove dominacije.
Završili su ligu sa 18 pobjeda i 4 remija bez poraza. I tako je ta generacija fudbalera Prestona postala prva sa nadimkom nepobedivi. I tako je Preston postao šampion Engleske, ne samo to, nego je osvojio i FA Cup, koji je postao već nekih 15. godina. Na taj način Preston je postao i prvi osvajač duple krune ikada. Godinu dana kasnije odbranili su titulu, ali posle toga više nikada nisu postali šampioni Engleske. Obe titule su izvojevali na ovom stadionu, na Deepdale-u, koji je izgrađen 1875. godine i koji je prvih nekoliko godina služio za kriket, a posle tek postao baš onako fudbalski. Deepdale se zajedno sa još bar 5-6 engleskih stadiona u vrtlogu istorijskih informacija podložnih drugačijem tumačenju bori za prefiks naj. Stanovnici Prestona će vam bez oklevanja reći da je u pitanju najstariji stadion koji se u kontinuitetu koristi samo za fudbal, a to bi značilo 139 godina. Za eksterijer ne može dobiti desetku, ali kad se zaviri unutra, jasno je zašto je to jedan od hramova fudbala. Shodno trenutnoj ulozi kluba u engleskom fudbalu, Deepdale ne spada među veće stadione, prima nešto preko 23.000 gledalaca. Četiri tribine su dobile nazive po četiri klubske legende. Bill Shankly, koji je čuven po tome što je bio menadžer Liverpoola, ali koji je skoro celu izuzetnu igračku karijeru proveo u Prestonu. Zatim Alan Kelly, možda najbolji irski golman ikada, nepobedivi kao celina, prvi šampion Engleske i Sir Tom Finney. Sir Tom Finney je rođen u Prestonu. Svaku utakmicu u karijeri odigraju u dresu engleske reprezentacije ili Preston North Enda. Stanley Matthews ga je poredio sa Pelom, Maradonom, Georgeom Bestom. Tom Doherty tvrdi da je Messi njegova reinkarnacija. One Club Man, Tom Finney je ceo život posvetio jednom klubu. Kao posle njega Maldini, Carragher ili Totti. Veran do groba, pored te definicije stoji slika Toma Finneya. A Tom Finney je dobio jednu fenomenalnu statuu koja se nalazi, naravno, ispred tribine koja nosi njegovo ime. Preston je 1956. godine igrao utakmicu protiv Chelsea. Pre početka meča bila je prava provala oblaka i teren je bio potpuno natopljen vodom. U jednom momentu Finney je prolazio pored defanzivca Chelsea i bacio se za loptom i tada je fotograf šljocnuo, tako je nastala fotografija po kojoj je posle zabeležen i ovaj moment i nastala ova statua. I ono sad mi pokazuje kakvi su čuvari tradicije Britanci i kako jedan potpuno nebitan moment u fudbalskoj istoriji može da ostane zabeležen večno i postane definicija te britanske i engleske strasti za fudbalom. Ako i dalje mislite da je fudbal 22 budale koje jure loptu, onda vama nema spasa. Jer fudbal is great.